Nije kandidat, to je legitimno, ali tu su gospodin Grbin, gospođa Benčić, sada je nabrao gospodin Penova. Ništa, Grbin je abdicirao, čovjek je govorio o vama na presicama prije 15 dana da gledate u kandidata, onda je došao na neku drugu presicu i rekao, joj, sorry, nisam ja, ja ću se maknuti, doći moj stric. Šta je to? To je smijurija. Rekla gospođa Benčić da ste politička kukavica i da se skrivate, da ne želite izaći i sučeliti se s njima. Koga? Ovi koji imaju postupak kakav imaju. Pa bilo bi im bolje da se malo bave gradom Zagrebom, da se zapitaju zašto je Zagreb grad u kojem je najveći porez na dohodak, dakle otimaju direktno od plaća hrvatskih, od Zagrepčana, zašto im je grad ovako prljav, zašto je tako neuređen i zbog čega nisu riješili pitanje otpada u gradu Zagrebu. Sve što je Zagrepčanima pozitivno dolazi od središnje razine vlasti, obnova u potpunosti financirana od strane vlade, i škole, i vrtići, i fakulteti, i bolnice, infrastruktura, više stambene zgrade, dakle ono što je najbitnije. Vama jeftinija struja, vama jeftiniji plin, vama jeftiniji naftni derivati, ne zahvaljujući odlukama onih koji vode grad, nego onima koji vode vladu. Prema tome, sve što je kapitalno bitno i dobro za građane se odvija sa razine središnje vlasti, a što se njih tiče, ovi su ljudima uzeli višu stopu poreza na dohodak nego što su trebali. Sve se dogodilo upravo onako kako smo mi govorili kad smo radili zadnji krug porezne reforme koje je rasteretio građane i gospodarstvo za 450 milijuna eura. A oni su, sjećate se, imali onu jednu toliko lažnu i bezobraznu tezu da je to perfidna vlada i zločesti HDZ uzima novce od gradova u kojima HDZ nije na vlasti. Dogodilo se upravo suprotno. Podaci Ministarstva financija pokazuju da su prihodi jedinica lokalne samouprave narasli, kad se usporedi 23. na 22. između 25-35%, što znači da je prirez bio potpuno nepotreban, a da su mogli iskoristiti onu marginu koja im je vlada dala u okviru politike lokalne fiskalne autonomije, da vi recimo imate veću plaću, da su vam oni stavili manji porez na dohodak, vaša bi plaća bila veća.